radiš? Šta piješ? Kafu. Kafu. A šta radiš sad? Močiš? Šta radiš? Močiš. A što močiš? Jel gorka malo? Jel gorka malo? Da. I drugu stranu drugu. Drugu stranu. Tako. Tako. A gdje su ti sandale što ti kupila Daja? Gdje su sandale što ti kupila Daja? A? Da vidim. Jao. Druga. A i druga, dvije ti kupila? Same. Jao, blago se. Moje. Tvoje. To su moći. Samo ti moćeš. Ja u suštini ne volim da pijem kafu. Promeši, tako. Eto.